Ono što je u okviru projekta reforme zapošljavanja već završen posao u službi za zapošljavanje Tuzlanskog kantona jeste razdvajanje administracijskog od savjetodavnog dijela unutar same ustanove. Mi smo razdvojili savjetodavce i ovaj evidencijski dio u našim aktima, tako da u tom pogledu nam je od samog početka, još od 2015. godine, GOPA pomogla u toj, hajde da kažem, organizaciji. Druga stvar jeste sama edukacija naših zaposlenika koja traje evo i dan danas. Svi zaposlenici koji imaju savjetodavnu ulogu su stekli certifikate na osnovu svih obuka koje su prošli u proteklom periodu. U ovoj godini pred njima je treći ciklus edukacija. Sam posao, odnosno struktura ove službe mora da zadovolji svim ovim parametrima koji se traže, ajde da kažem da budemo jedna moderna služba po ugledu na zapadne zemlje, jer od nas se to i očekuje. Reforme bi za rezultat trebala imati novi, drugačiji pristup prema glavnim akterima na tržištu radne snage. Ova struktura koja će krenuti, evo ako ove godine budemo uspjeli dostići, jeste stalna saradnja sa nezaposlenim licima, stalna saradnja, odnosno sa našim poslodavcima, šta je to što je potreba našim poslodavcima, a mi imamo mogućnosti na evidenciji, odnosno stalne edukacije naših nezaposlenih lica, stalne prekvalifikacije. Kvalitetne reforme sistema zapošljavanja nema bez kvalitetne obrazovne reforme, zaključuje Muhamed Begović, i dodaje da bi trebali prestati proizvoditi kadrove za biroje zapošljavanja, već za stvarne potrebe poslodavaca i tržišta rada.